Bosna i Hercegovina i Iran će sarađivati u borbi protiv nasilnog ekstremizma, poručuje to predsjedavajući državnog predsjedništva Bakir Izetbegović tokom posjete Teheranu, gdje se sastao sa predsjednikom Irana Hasanom Ruhanijem. Tema sastanka bio je i vizni režim. Iran od proglašenja nezavisnosti naše zemlje ima dobre odnose sa Bosnom i Hercegovinom, a posjeta Izetbegovića može biti prekretnica u razvoju još boljih odnosa između zemalja, poručio je predsjednik Irana. Dodao je da su odnosi proteklih godina zbog sankcija Iranu bili u zastoju. Razgovarano je o razvoju ekonomskih odnosa te aktiviranju odnosa u privatnom sektoru i u segmentima nauke i turizma. Potvrdili smo značaj zajedničkog života Bošnjaka, Srba i Hrvata u Bosni i Hercegovini. To može donijeti mir i stabilnost, te bolji razvoj Bosne i Hercegovine. Razgovarali smo i o globalnim izazovima kao što je terorizam i ekstremizam, te izrazili zabrinutost. Istinski islam donosi milost i ljubav. Svjedočimo intenziviranju odnosa Irana i Bosne i Hercegovine, poručio je Izetbegović. Zastoj u odnosima donijele su, kaže, sankcije Iranu. Mi smo u Bosni i Hercegovini sa olakšanjem prihvatili rješenje nuklearnog programa i prekid sankcija odnosno na Islamsku republiku Iran. I to ćemo omogućiti da sada zaista intenziviramo odnose. Ono što treba ubrzano riješiti jeste kretanje kapitala i kretanje ljudi, olakšanje kretanja ljudi. Dakle, imamo jedan rigidan vizni režim koji treba hitno rješavati i olakšati i moramo omogućiti transfer sredstava između Irana i Bosne i Hercegovine. Dogovorena je i saradnja malih i srednjih preduzeća. Izetbegović je istakao i da je Bosna i Hercegovina jako dobro pozicionirana u centru Evrope. Sa raznovrsnim bogatstvima, sa jako dobrom legislativom koja omogućuje investiranje u nju i preko nje ima pristup Iran tržištu Evropske unije. BiH i Iran su dogovorili i saradnju na polju borbe protiv nasilnog ekstremizma. Radikalizam koji se poziva na islam i sektaški sukobi su dvije stvari koje kompromitiraju našu vjeru, koje predstavljaju pogrešnom svjetlu. Bošnjaci, muslimani iz Bosne i Hercegovine i Iranci će raditi na tome da predstave našu vjeru u pravom svjetlu. Najavio Izetbegović i posjetu na ministarskom nivou iz Irana Bosni i Hercegovini naredne godine. Predsjednika Irana je pozvao u našu zemlju te dobio pozitivan odgovor.